Sa nama je gospodin Haris Fazlagić, direktor turističke zajednice kantona Sarajevo. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala vam na pozivu i pozdrav svim gledateljima. Dakle, novogodišnji praznici su uvijek ono vrijeme kada i turisti, ali i naši građani koji žive van Bosne i Hercegovine pohrle na slobodne dane doći u Bosnu i Hercegovinu, u Sarajevo. Jesu li smještajni kapaciteti puni? Pa tako je, u pravu ste, naravno. Masa naših prvo građana koji žive van Sarajeva, van Bosne i Hercegovine, oni su već tu, kao što se može primijetiti, na ulicama i dosta drugih turista. U Sarajevu se traži krevet više, to je evidentno. Prema svim tim podacima koje mi imamo, traži se krevet više, tako da smo veoma zadovoljni. A ovo neke egzaktne podatke, sačekat ćemo početak januara da baratamo sa ciframa. Sada mogu reći da smo mi veoma zadovoljni. Prošlu godinu smo davno prebacili sa 20-30%, to nije upitno, ali već smo na pragu izjednačeni, pa evo ne smijem da kažem da smo u nekom procentu možda i prebacili u nekom segmentu ili noćenja ili dolazaka i rekordnu 2019. godinu. Tako da mi kao turistička zajednica kantona Sarajevo smo jako zadovoljni, uradili smo jedan dobar posao. Napravili smo predispozicije za sljedeću godinu, da u perspektivi za sljedeću i ovu tamo budućnost koja nam dolazi, jako smo optimistični što se tiče turizma u kantonu Sarajevo. Prema podacima koje ste iznijeli, to znači da smo se potpuno oporavili od 2020. godine, jel da, kad je sve bilo zatvoreno i kad su baš podaci bili drugačiji. Pa da, upravo tako. Evo imam podatke da recimo 8% kreveta je više u kantonu Sarajevo, da je 10 nego prošle godine, 10% je više soba, tako da privatni sektor prati ovu potražnju i to su ti pokazatelji. Znam da kanton Sarajevo generira polovinu sredstava preko milijardu konvertibilnih maraka u ekonomiju, prihodima od turizma generalno u Bosni i Hercegovini preko 2 milijarde, od toga je 50% samo generira kanton Sarajevo i obistinilo se to u stvari da je Sarajevo smješteno među 5-6 destinacija u svijetu od svjetske turističke asocijacije koja je predviđala Sarajevo među tih 5-6 destinacija da će se najbolje oporaviti u turističkom smislu poslije korone i stvarno, evo, to smo mi i obistinilo se. I naravno, to je naš predani rad. Morate shvatiti da turistička zajednica kantona Sarajevo najveći dio posla radi van Bosne i Hercegovine. Mi smo obišli preko 27 destinacija sajmova od Brazila, Japana, Kine. Nema sajma u Evropi, svakog značajnijeg dešavanja da turistička zajednica kantona Sarajevo nije bila i predstavljala Sarajevo u najboljem svjetlu sa svojim partnerima, to su hotelijeri, to su turističke agencije velike iz Sarajeva koje nas prate, nude svoj proizvod, prodaju svoj izvod zajedno sa nama tu i tako prezentuju Sarajevo, tako da onaj konačan rezultat je puni hoteli, turisti na ulicama, a ovaj dio vidljivi što svi vide, to je da turistička zajednica putem svojih javnih poziva sufinansira događaje, dešavanja, outdoor dešavanja, gastrofestivale, zimske festivale, sve ove zimske čarolije. Između ostalog radimo evo iluminaciju i nabavke, ukrašavamo grad. I još nismo stali, imamo, evo da znate, u toku su nam javni pozivi, to je tenderi za nabavku još svjetala iluminacija s akcentom na 14. zimske olimpijske igre, jer za 2 mjeseca će biti proslava 40 godina u Zimske olimpijade, tako da smo nabavili već vučka ispred SCC-a, masa svjetlosnih iluminacija u vidu sarajevske pahuljice i bit će ih još, vidit ćete vrlo brzo i možda tokom januara. Tako da to su neke stvari da želimo od Sarajeva da napravimo destinaciju 365 dana, Sarajevo grad, svjetlosti, ljubavi, sporta, muzike, da jednostavno ljudi, vizitori, pogotovo naši susjedi i komšije koji su u ovim danima ili za ove vikende najbrojniji posjetitelji ovdje, da uvijek znaju da u Sarajevu ima dobra fešta, dobar provod, dobra gastronomija i jako smo povoljna u ekonomskom smislu destinacija, tako da pravimo
od Sarajeva destinaciju i turistički grad 365 dana u godini, naravno sa akcentom Nova godina, Sarajevo Film Festival, to je izostavno, to su neke najveće tačke u turističkoj sezoni 12 mjeseci u Sarajevu. Dakle, evo da kratko pređemo pregled 2023. godine. Šta su možda najznačajnije stvari koje su urađene? Pa puno smo tih stvari uradili u ovoj prezentaciji. Ja bih vam mogao dugo pričati koliko ja sam jako ponosan na taj posao kako mi prezentujemo Sarajevo u svijetu i Evropi. Mi nismo svjesni ovdje da živimo, ga nam je jako lijepo, ugodno, divan Sarajevo grad, ali vjerujte da ljudi to van Bosne i Hercegovine ne znaju. Prilaze nam najčešća su pitanja o sigurnosti u Sarajevu. Evo sad ću vam, prije mjesec dana smo bili Japan, Koreja i naša ekipa je u Koreji pred, pa Boga mi, bilo je stotinjak novinara i jako, jako velika auditorij. Mi to odradimo, naša ekipa super prezentaciju i prvo pitanje novinara je bilo sve to okej, ali sigurnost u Sarajevu. To je prvo pitanje i hvala Bogu pa su s nama bili ljudi iz USAID-a koji su se pripremili jako dobro i znali su, vjerojatno su pretpostavljali šta se misli o nama i napravili su jako dobru prezentaciju svim glavnim gradovima u Evropi, od stopama kriminala, ubistva i svega tako što se dešava, tako da Sarajevo je ispalo u stvari i ono što jeste i najsigurniji glavni grad u Evropi. To je bilo baš imponirajuće i prezentacija i sve. I to je ono na što sam ponosan, na što mi to radimo van Bosne i Hercegovine, a ovaj dio ovdje, najveće što smo radili, to su dovođenje novih aviolinija, svrstavanje Sarajeva opet na mapu Evrope, svijeta, direktnih aviolinija, dovođenjem Ryanaira, najveće evropske niskobudžetne kompanije. Već imamo desetak novih destinacija, u toku nam je javni poziv koji završava sutra, novi, gdje nam je target Skandinavija, Štokholm, Oslo, Kopenhagen, možda još neki gradovi gore, tako da će Sarajevo imati početkom proljeća 15 do 20 novih direktnih destinacija i na tome smo predano radili sa aerodromom Sarajevo, vladom kantona Sarajevo i evo uz njihovu naravno podršku 10 mjeseci rada ove godine smo proveli u tome i to nam je najznačajniji projekat, mogu reći, koji smo uradili 2023. godine. Te efekte ćemo svi mi osjetiti kako u turizmu, ali ekonomija i sami mi građani da smo otvoreni, da možemo putovati, da možemo se kretati, jer do sada to nije baš bio tako lagan slučaj. Dakle, i iluminacija i novi letovi, sve su to praktično rezultati rada u 2023. godini koje ćemo vidjeti u 2024. Koji su strateški planovi za 2024. godinu? Koji su to projekti na kojima ćete tek početi raditi na daljem unapređenju? Pa naravno, radit ćemo prvo na našoj digitalnoj kartici Sarajevo City Card koja je zaživjela i moramo sve uraditi da ona kako u svijetu, tako u Sarajevu, svugdje kad turisti dođu, da znaju da imaju tu online karticu Sarajevo City Card koju kupe 24 sata, 72 sata, koja ih vodi, jedan svojevrsni vodič u Sarajevu, gdje imate javni gradski prijevoz, imate vijećnicu, žičaru, hotele, sve institucije kulture, džamije, sinagoge, sve ono što treba da obiđete. To će nam biti prioritet da prodaja i upoznavanje svih vizitora i turista koji dolaze ovdje, da imaju jedan takav jedinstven proizvod. A druga stvar, naravno, naša je promocija, promocija je samo promocija, prezentacija Sarajeva u svijetu. Već se planirala sljedeća godina, destinacije, sajmovi. Prema svakoj zemlji, gradu, destinaciji se ide ponaosob. Tačno se zna koji su građani, šta mi to zahtije, koji će ljudi dolaziti iz te zemlje i tako dalje. Malo imamo nekih promjena sada jer dolaskom novih aviolinija, tako da tražimo i neke nove destinacije, događanja na destinacijama da pratimo ove direktne aviolinije, jer to nam je stvarno bilo kamen spoticanja na početku. Evo, ja sam tu nekih godinu dana, odmah u početku sam detektovao sa jednog, sa drugog sajma. Sve mi to prezentujemo, kažemo kako je divno, krasno ovdje, a već sljedeće pitanje, kad ljudi pitaju kako će doći, onda mi tu padamo, počnemo objašnjavati, ne znamo, nema direktan let, dođite Minhen, Beč, stanite, presjednite, onda tu je padalo već interesovanje, raspoloženje. Evo sad smo uradili jako, jako dobar posao i predispozicije da se
to nastavi u pravom, još boljem smjeru. Drago nam je svakako čuti da se radi aktivno na promociji Sarajeva i generalno Bosne i Hercegovine. Evo, to pokazuje i to što ste izdvojili vaše vrijeme tako što ste sjeli u auto između vaših obaveza i javili se nama. Na tome vam mnogo hvala. Hvala što ste bili gosti. Sretno vam Nova godina. Hvala vama, hvala na pozivu. Čestitam vam Novu godinu, vama i gledateljima, svim. Hvala lijepo. Prijatno. Ja,